Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenik. Danas oko 12 časova u centru Stare Pazove desila se saobraćajna nezgoda u kojoj je povređen sredovečni muškarac. Prema nezvaničnim podacima, a po rečima očevidaca, do nezgode je došlo kada je autobus udario muškarca na biciklu dok je propisno prelazio pešački prelaz na raskrsnici u centru Stare Pazove. Povređeni je u svesnom stanju prevezen kolima hitne pomoći na dalju hospitalizaciju. Vlada Srbije uputila je sa današnje sednice predsjedniku Srbije obrazložen predlog za raspuštanje parlamenta. Prema zakonu o predsjedniku Republike, šef države je dužan da u roku od 72 sata donese ukaz kojim na obrazložen predlog vlade raspušta Narodnu skupštinu ili da vladu i javnost obavesti o tome da ne prihvata predlog vlade. Prihvatanjem predloga vlade stiču se uslovi za raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora. Premijer Vučić najavio je ranije da će izbori najverovatnije biti održani 24. aprila. Prema ranijim najavama istog dana trebalo bi da budu održani i pokrajinski i lokalni izbori. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa ruskim ambasadorom Aleksandrom Čepurinom o realizaciji dogovora o ekonomskoj saradnji, a premijer Vučić je izrazio očekivanje da će biti postignuti dogovor o izvozu Fiatovih vozila na tržište Evroazijske ekonomske unije. Premijer Vučić i ambasador Čepurin razgovarali su i o primjeni ekonomskih sporazuma Srbije i Rusije, koji daju snažan posticaj daljem unapređenju odnosa dveju zemalja. Srpski premijer i ruski ambasador razmenili su i mišljenja o ključnim političkim pitanjima, vojnoj neutralnosti Srbije kao i o drugim regionalnim i međunarodnim pitanjima. Sutra u Novoj Pazovi bez struje od 9 do 13 časova će biti potrošači koji se snabdevaju iz sljedećih trafostanica: Vasiljević, Dinara Plast, Železnička stanica i Vojvodić. Također sutra u Golubincima od 8.30 do 13.30 bez struje će biti potrošači u Inđijskoj ulici od Fruškogorske ka početku. Razlog isključenja su elektromontažni radovi. U Vojki je danas odigrana predstava Pepeljuga koju su pripremili vaspitači predškolske ustanove Poletarac iz Stare Pazove. Iako godinama spremaju predstave, ovo je prvi put da naplaćuju ulaznice, jer na ovaj način hoće da pomognu u prikupljanju sredstava maloj Ivani Đorđević. Poznata priča o zloj maćehi i lijepoj Pepeljugi urađena je na simpatičan način, dopadljiv deci, a pažnju svakako privlači scenografija i kostimi koji su urađeni od materijala za reciklažu. Vaspitači su pokazali svoju humanost, ali i učenici škole Milan Hadžić u Vojki, koji su kupovinom ulaznice i dolaskom na predstavu uzeli učešće u ovoj humanitarnoj akciji. Petoro pazovačkih akademskih slikara predstavit će se na izložbi u Puhovu u Slovačkoj Republici, bratskom mestu Stare Pazove. Zajedno sa puhovskim slikarima izložit će Pavel Pop, Jana Garski, Jozef Klačik, Marijan Karavla i Martina Karavla Hloda. Izložbu u Domu kulture u Puhovu otvorit će sutra Šani Dermaku, ambasador Srbije u Slovačkoj, i konzulka Vesna Ostojić, a u pazovačkoj delegaciji će biti Vladimir Kerkez, direktor Centra za kulturu Stara Pazova, Aleksandar Bako i Marijan Karavla. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca posle poraza u derbiju druge muške lige od Dinamika na svom parketu nastavljaju borbu za bodove i za vrh tabele. U prvoj utakmici 20. kola sutra će igrati u Novom Sadu protiv Vojvodine. Utakmica u Novom Sadu će početi u 20 časova i 30 minuta. A fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca i Hajduka iz Beške igraće u finalu Kupa područnog fudbalskog saveza Srema. Juče u polufinalu Omladinac je u Novim Banovcima ubedljivo pobedio Radnički iz Sremske Mitrovice sa 6-1, a Hajduk je u Beški savladao Budućnost iz Salaša Noćajskog sa 2-0. Finale će se igrati u subotu ili u nedelju u zavisnosti od dogovora dva kluba. Ekipa koja osvoji Kup Srem dobit će pehar i steći će pravo da nastavi takmičenje u Kupu na nivou Vojvodine. Vreme sutra pretežno oblačno sa slabom kišom. Više padavina očekuje se tokom jutra i prepodneva. Duvaće slab do umeren, prolazno i pojačan vetar zapadnih pravaca. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 9 stepeni. Bilo bi to sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.